Ostrvska država Tonga nedavno je pretrpela veliku štetu nakon erupcije vulkana i cunamija. Zemljotres magnitude 6,2 jedinice po Richteru pogodio Tongu, saopšti Američki geološki zavod, prenosi Tanjug. Epicentar zemljotresa bio je 219 km severozapadno od grada Pangai na dubini od 14,5 km. Ostrvska država Tonga nedavno je pretrpela veliku štetu nakon erupcije vulkana i cunamija.